Vlasnik CF moto vozila firma Gevara je proteklog vikenda u saradnji sa enduro klubom Jazavci iz Raške organizovala prvi CF moto ATV SSV rally. Učesnici na reliju, vozači motocikala, ATV-ovih i side-by-side vozila imali su priliku da uživaju u vožnji po prelepim predelima Golije i Kopaonika, ali i dobro da se zabave i uživaju u druženju. Opuštena vožnja u prirodi organizovana je u pratnji stručnih vodiča, a učesnici su imali i stalnu tehničku i medicinsku podršku. Prvog dana relija učesnici su krenuli iz Raške, preko predela Golije stigli u manastir Gradac gde je organizovan ručak. Nakon ukusnog vojničkog pasulja i odmora u svežini koju pruža Gradačka reka, karavan je krenuo u pravcu Kopaonika preko kog je u ranim večernjim časovima stigao u Jošaničku banju. Nakon kratkog odmora, učesnici relija su nastavili druženje na otvorenim bazenima, gde su uz posluženje i živu muziku mogli da sumiraju utiske sa prve deonice relija. Drugog dana relija, nakon doručka na kom su učesnici imali priliku da uživaju u bogatoj ponudi nacionalne kuhinje ovog kraja, vožnja je nastavljena u pravcu Kopaoničkih vrhova, uz korito reke Samokovke, Kadijevca do vrha Kukavica, sa kog su po predivnom danu vozači mogli da vide celu Srbiju. Pust
Ratka Raškoj je nastavljen južnom stranom Kopaonika preko Semteškog jezera ka finalnoj destinaciji Raškoj. Reli koji je po utiscima učesnika ocenjen kao odlično organizovan, pokazao se kao odlična manifestacija za sve ljubitelje prirode i off-road vožnje, ali i kao odlična prilika za promociju prirodnih i turističkih potencijala.